Aleksinčanin Veljko Arsić, pobednik je šestog takmičenja u bacanju bumeranga, koje tradicionalno organizuje prva tehnička škola Milutin Milanković iz Niša i ambasada Australije u Beogradu. Više detalja čućemo od našeg dopisnika iz Aleksinca, Dušana Stevanovića. 18-godišnji Veljko Arsić iz Aleksinca pobednik je šestog balkanskog takmičenja u bacanju bumeranga, koji su organizovali prva tehnička škola Milutin Milanković iz Niša i ambasada Australije u Beogradu. Drugo mesto osvojio je Nišlija Danilo Ilić, 11 godina, učenik osnovne škole Branko Radičević, i on je najmlađi takmičar koji je ikada osvojio neku medalju na ovom takmičenju. Dok je treće mesto zauzeo takođe Aleksinčanin Stefan Vasić. Takmičenje je svečano otvorio Glenn Morrison, zamenik ambasadora Australije u Srbiji. Na otvaranju je nastupio i dečiji hor Čarolija i folklorna grupa Niške škole. Himnu Srbije je otpevao Todor Kitanović, dok je australijsku himnu otpevala Sara Jorgačević. Od stotinak prijavljenih kvalifikacije je prošlo njih 21, koji su se nadmetali za titulu najboljeg bacača, odnosno hvatača bumeranga. Zanimljivo je da većina današnjih takmičara nema nikakve veze sa Australijom, ali se mnogi nadaju da će im ova veština pomoći da se domognu ovog kontinenta. Veština starih aboridžana u Nišu se neguje već 6 godina, a čak postoji i učenička kompanija koja izrađuje i prodaje bumerange. Aboridžini su uz pomoć bumeranga lovili, ali u suštini nikada do kraja nije utvrđena njihova namena. Bumerange koje su koristili takmičari su lagani, ne teži od 50 grama, tako da nikoga nisu mogli da povrede, a takmičari i gledalice su se dobro zabavljali. Osnovni motiv organizatora je da ovo takmičenje promoviše mlade i zdrav način života, ali i kako kažu da ih odvoji od kompjutera i mobilnih telefona. Za televiziju Laser iz Aleksinca, Dušan Stevanović.